Najduži tanker na svetu napravljen u brodogradilištu Bomex kraj Perleza porinut je u Begej i na putu je za Rotterdam gde će koristiti za specijalne potrebe naftne kompanije Shell. Tanker je dugačak 135 metara i za razliku od svih ranijih grdosija, teških preko 1000 tona, lagan i modern, težak samo 855 tona i kapaciteta nosivosti preko 4300 kubika. Krizni štab Srbije odlučio je da ograniči okupljanje ljudi na maksimalno 5 osoba u zatvorenom i na otvorenom prostoru. Raspust, takozvani mini odmor za osnovce i srednjoškolce, trajaće do 13. novembra. Prema poslednjim podacima, koronavirus je u Srbiji potvrđen kod još 2282 osobe, a od posledica zaraze preminulo je još 10 ljudi. U Crnoj Gori potvrđeno je 546 novozaraženih, smrtnih slučajeva nema. U Srpskoj 589 novoobolelih, prijavljeno je 23 smrtna slučaja. Njegova svetost, patrijarh Irinej, je dobro i pod nadzorom najboljih lekara, rekao je vikarni episkop patrijarha vladika Stefan. Patrijarh i dalje nema nikakvih simptoma virusa korona, pod budnim je okom najboljih lekara, a svaka promena se prati da ne bi došlo do nekih eventualnih nepredviđenih komplikacija, rekao je vladika Stefan. Zdravstveno stanje vladike Joanikije je uredno i nema temperaturu. Vladika je pod redovnim lekarskim nadzorom i prima adekvatnu terapiju u Đurđevim stupovima, navode iz eparhije Budimljansko-Nikšićke. Vladike Joanikije, koji je administrator Mitropolije Crnogorsko-Primorske, pozitivan je na koronavirus. Mandatar za sastav nove vlade Crne Gore, Zdravko Krivokapić, zatražio je pred poslanicima u parlamentu Crne Gore da predstavi članove svog kabineta i očekuje podršku za sastav kabineta koji je predložio. U regionu, kaže, želi najbolje odnose sa Srbijom jer je to prirodna veza koju treba negovati. Očekujem podršku koalicionih partnera koja je prirodna. Ako nekome date 41 potpis i verujete mandataru, onda je njegovo pravo da predloži rešenja po modelu zemalja koje su bliske Evropskoj uniji. Bivši oficiri terorističke OVK Hašim Tači, Kadri Veselji, Recep Selimi i Jakup Krasnići optuženi su pred sudom u Hagu za 116 ubistava Srba, Albanaca i Roma. Optužnica Tačija i ostale u 10 tačaka tereti za progon na političkoj i etničkoj osnovi, zatvaranje, nezakonito hapšenje i pritvaranje, druge nehumane postupke, okrutno postupanje, mučenje i ubistva. Za te zločine po optužnici Tačija i ostali snose i individualnu i komandnu odgovornost. Prvo pristupanje sudu Hašima Tačija u sudnici specijalizovanih veća Kosova u Hagu održat će se na javnoj sednici 9. novembra u 15 časova. 3 dana od zatvaranja birališta u Sjedinjenim Američkim Državama još se ne zna ko je pobednik predsjedničkih izbora. Iako je kandidat demokrata Joe Biden bliži ulasku u Belu kuću, Donald Trump tvrdi da još nije gotovo. U finišu trke glasovi se i dalje prebrojavaju u 5 saveznih država – Pensilvaniji, Džordžiji, Nevadi, Arizoni i Severnoj Karolini. Vrhovni sud naložio je da se prekine prebrojavanje glasova u Pensilvaniji koji su pristigli poštom. Već nedeljama, od države do države, od elektorskih glasova, onih pristiglih poštom, do međusobnih optužbi. Najjednostavnija je slika događaja godine na planeti američkih izbora. Trump ili Biden? Pitanje na koje je odgovor sve vidljiviji. Narodni poslanik Vladimir Đukanović za nacionalnu IN4S televiziju komentarisao je završnicu predsjedničkih izbora. U zemlji koja je kolevka demokratije, vi imate sumnje na krađu. Kome više u belom svetu i sada da kažete da je negde neko manipulisao pokroz izborima kada imate u kolevci demokratije, jel tako, imate ovakve stvari, očita krađa, znači ja nemam nikakvu dilemu, ja sam to baš pratio, očita je krađa u određenim državama protiv Trumpa učinjena, ali kako će sad to sve završiti, plašim se ne baš sjajno niti dobro po samog Trumpa, a da će biti večita senka na budućeg predsjednika Sjedinjenih Američkih Država, da li je legitimno izabran, to nema nikakve dileme. On je neko ko apsolutno po sagledavanju mnogih u svetu biće nelegitimni predsjednik Sjedinjenih Američkih Država.
Učestali u poslednje vreme susreti sa diplomatskim predstavnicima Amerike kod nas i naših zvaničnika nosili su i poruku da Srbiji valja sarađivati bez obzira ko će pobediti. Srbija svakako mora da sarađuje sa Sjedinjenim Američkim Državama, kogod da bude, da li Trump ili Biden, ali ne možete sigurno očekivati ništa dobro od nekoga koji je javno obelodanio da je bio lobista albanske strane. Znači, šta možete očekujete od takvog čoveka? Sigurno će nas pritiskati, dodatno će nas maltretirati. Vidimo da već neki najavljuju da će da poništavaju ovaj sporazum koji je potpisan u Vašingtonu, da neće ništa od toga da primene, da traže prijem u razne organizacije. Biće stravični pritisci na Srbiju, to je više nego očigledno ukoliko gospodin Biden dođe na čelo Sjedinjenih Američkih Država, jer čitav taj lobi koji ide uz njega, koji je bio uz albansku stranu, svakako će preuzeti određene ingerencije i to je više nego očigledno. I treba istaći na kraju, za Srbiju su Sjedinjenja Američke Države strateški partner, što je pokazao i Vašingtonski sporazum. Izrael bi mogao da zarati sa Iranom ako Joe Biden pobedi na američkim predsjedničkim izborima, izjavio je izraelski ministar Tzahi Hanegbi. Hanegbi tvrdi da Bidenov stav u iranskom nuklearnom programu zapravo može dovesti do rata Irana i Izraela. Bugarska je obavestila Evropsku komisiju da ne može da prihvati predloženi pregovarački okvir za Severnu Makedoniju za članstvo u Evropskoj uniji, jer ne pruža potrebne garancije za ispunjavanje uslova koje je postavila ta zemlja, saopštilo je Ministarstvo spoljnih poslova u Sofiji. U saopštenju se ukazuje da deklaracija Evropskog saveta nije pravno obavezujući instrument i ne pruža pravne garancije koje zahteva Bugarska. Danas su jesenje ili Mitrovske zadušnice, dan posvećen molitvama za umrle, srodnike i prijatelje. Mitrovske zadušnice su uvek u subotu uoči praznika posvećenog svetom velikomučeniku Dimitriju, koji se obeležava 8. novembra. Obilaze se grobovi najbližih, drže se pomeni i deli se milostinja za pokoj duša. Dve godine nakon što je prvi čovek kompanije Tesla, Elon Musk, nagovestio u tweetu da će prodavati tekilu Tesla, sve zalihe alkoholnog pića po fantastičnoj ceni od $250 za bocu prodate su. Na sajtu Tesla još uvek nema informacije o novim porudžbinama. Selektor košarkaške reprezentacije Srbije Igor Kokoškov saopštio je spisak igrača na koje računa za predstojeće kvalifikacione mečeve za evropsko prvenstvo. Srbija će igrati krajem novembra u Finskoj u Balonu, gde će joj protivnici biti domaćin turnira i Švajcarska. Na spisku nema igrača iz NBA-a i Euroligije, osim košarkaša Crvene zvezde. Crvena zvezda je nastavila sa lošim igrama na gostovanjima ove sezone u Euroligi. Poražena je od Bajerna u Minhenu sa 74-59. U većem delu meča crveno-beli su se dobro držali, ali je završnica presudila u korist ekipe Andreja Trinkjerija. Srpski teniser Novak Đoković završit će i ovu godinu na prvom mestu ATP liste, čime će izjednačiti rekord Pita Samprasa, koji je takođe 6 puta završavao sezonu kao prvi teniser sveta. Posle maglovitog jutra u Srbiji danas oblačno vreme sa sunčanim intervalima. U Beogradu do 13 stepeni, Podgorici 22, u Banja Luci 15 stepeni.